attention, please, attention, please. This shit here feels like a whole entire world collapse. Blackout, blackout. Blackouthiphop.com i klub Aquarius vas pozivaju na koncert najtvrđe rap grupe svih vremena po prvi put u Hrvatskoj. M.O.P. uživo iz Brooklyna u klubu Aquarius Zagreb u četvrtak 10. ožujka od 21 sat. Pretprodaja karata u Aquarius CD shopu, Aquarius klubu te u sustavu eventima. M.O.P. u Zagrebu, četvrtak 10.3. od 21 sat.